Javno-komunalno preduzeće Informatika podsjeća sugrađane da ukoliko na vreme izmiruju svoje obaveze, mogu da učestvuju u plavoj kućnoj računaljki. Zaključkom Skupštine Novog Sada od oktobra 2011. godine sugrađanima koji su redovno izmirivali svoje obaveze prema gradskom komunalnom sistemu omogućeno je oslobađanje plaćanja ukupne obaveze jednog mesečnog računa za stambeno-komunalne usluge. Uglavnom da. Sve izmirila. Sve. Sve platila do sada. A Informatiku čim dobijem račun. Javno-komunalno preduzeće Informatika Novi Sad je pokrenula akciju Plava kućna računaljka sa željom da afirmiše upravo pozitivan stav prema komunalnom sistemu, kao i da novosađane koji blagovremeno izmiruju svoje obaveze oslobodi plaćanja jednog mesečnog računa. Pomenuta akcija je od starta jasno definisala uslove sticanja zlatne kuglice plaćanjem računa stambeno-komunalnih usluga na vreme u kontinuitetu prethodnih 6 meseci posmatrano u trenutku obračuna za tekući mesec i sticanju bodova prema kriterijumu datuma uplate računa, cifre koja se uplaćuje, statusa penzioner ili subvencionirani korisnik, a maksimalan broj bodova u jednom mesecu je 25. Znam, ali mrzim je pravo da vam kažem da računam, ali znam, odlična mi je uopšte ta ideja. Ja godinama plaćam redovno, nisu mi ništa slobodili. Da, ali od te nema više vajde. Zašto? 3 godine. Ništa mi ne znači što plaćamo pre 29. ili 30. Nažalost. Ali plaćamo uredno jer bojim se da mi ne ostane za sledeći mesec. Kako navode u ovom preduzeću, Plava kućna računaljka je uspešan projekat jer je nivo naplate podignut za više od 5%, a s druge strane podstiče korisnike da redovno plaćaju svoje račune.